Danas se u ovom slučaju oglasio MUP USK gde su naveli da se preduzima određena istraga i da su deca pod nadzorom Centra za socijalni rad. Pripadnici Federalne uprave policije FUP juče su u saradnji s Ministarstvom unutrašnjih poslova Unsko-Sanskog kantona sproveli akciju u Sanskom mostu gde su pronašli 4 dece bez roditeljskog staranja, piše Avaz. Za sada pripadnici sektora kriminalističke policije uprave policije Bihać sprovode kriminalističku istragu nad licima pod nadzorom tužioca. Ako bude potrebe za angažovanjem SIPE, bit će blagovremeno upoznati i uključeni u predmet, kazuje viši inspektorat MUP-a USK Adnan Beganović. On je dodao da se sprovodi kriminalistička istraga u cilju dokazivanja krivičnog dela iz člana 210 KZ BiH, trgovina ljudima pod nadzorom tužioca. Sve ostale informacije biće date uz izveštaj i uz lica predata u dalje postupanje tužiocu. Ako bude ko doveden u vezu, on će biti obuhvaćen istragom. Sva deca koja su pronađena pregledana su u domu zdravlja i nije bilo potrebe za daljom hospitalizacijom bilo kojeg deteta. Deca se nalaze pod nadzorom Centra za socijalni rad, što znači da su u solidnom, dobrom psihofizičkom stanju, kazao je Beganović.